Natpis koji je tokom vikenda primećen na fasadi Slamagine džamije u Nišu snimljen je i u toku su istražne radnje na otkrivanju počinilaca, izjavila je potparol policijske uprave u Nišu Lidija Pavlović. Niška džamija bila je zapaljena u martu 2004. godine, kasnije je obnovljena, a ove godine dozidan je i minaret koji je bio potpuno uništen. Nakon martovskih nereda 2004. godine policija je uvela takozvani skraćeni pozornički rejon za ovaj objekat, što podrazumeva da ga patrole obilaze. Slamagina džamija sagrađena je 1720. godine, a obnovljena 1870. i jedina je u potpunosti očuvana džamija u Nišu od 20. iz turskog perioda. Da li je neko svoje nezadovoljstvo izrazio ispisivanjem grafita na džamiji? Da li je ovaj čin prije svega želja da se muslimani uznemire u ovom svijetom mjesecu Ramazanu ili zbog nastavka suđenja Ratku Mladiću koje se održava danas zbog genocida nad muslimanskim narodom u Srebrenici počinjenog u julu 1995. godine.